Naredne godine javnost će moći da vidi novo lice Ćele Kule. Prethodne sedmice, prvi put u istoriji, započet je projekat antropološke analize i digitalne trodimenzionalne rekonstrukcije lica svih preostalih lobanja uzidanih u Ćele Kulu. Tim stručnjaka danima u Nišu vredno radio na prvoj fazi, a na kratko im se pridružila i naša ekipa. Pažljivo se obavlja antropološka analiza neinvazivnom metodom. Uskoro ćemo saznati više o poginulima u Čegarskoj bici. Čije su lobanje ovde? Od kad sam počela se bavim fizičkom antropologijom, meni je bio san da nešto uradim sa Ćele Kulom, da saznam više o tim ljudima i prosto mi je bilo neverovatno da za sve ove decenije i vekove niko se time nije bavio. Ovaj projekat proširit će znanja o životu poginulih boraca, jesu li i od čega prebolovali, kako su živjeli, koliko su godina imali, naučnici nam već sada otkrivaju. Bukvalno su u pitanju deca, znači to su mladići ili dečaci od 15, 16, čak i manje godine u nekih slučajeva. Ne samo, naravno, ima i starijih ljudi, ali neverovatno je koliko je tu mladih ljudi poginulo. Jedna od faza projekta Novo lice Ćele Kule obuhvata još registrovanje i fotografisanje materijala u cilju pravljenja 3D modela. Skeniramo lobanje optičkom metodom, fotografijom i zatim imamo jedan red na koji način fotografišemo i posle toga kompjuterski programi obrađuju te fotografije i generišu 3D modele fotorealistične sa preciznošću od 10. dela milimetra. Deluje kao naučna fantastika, ali nije. Da bi lobanje dobile lica, koristit će metod za forenzičko prepoznavanje koji daje pouzdane rezultate. Jedno ili više mogućih lica za tu lobanju ću razmatrati i prema oblicima. Pažljivo nameravam da dobijem jedno najtačnije lice koje će ostati za tu lobanju. U forenzici ovo znači identiteta za muzej, mislim da dodam brkove ili neke moguće detalje. Za ovaj rad, priznaje, mora da sazna više o našoj istoriji, stanovništvu i načinu života s početka 19. veka. I rado će sve to učiniti jer kaže da se identitetom lobanja vraća i dostojanstvo tih ljudi. Želja bila i jeste i dalje, jeste da imamo, što se kaže, prve prave naučne rezultate sledeće godine na godišnjicu Čegarske bitke, koja će biti 215 godina, eto, neki okrugli broj. Ipak nema žurbe jer rezultati, kažu, moraju biti 100% tačni. Iako posao nije lak, za sada sve teče po planu. Ivana Marković, Televizija Nova, Niš.